Prvi put u Pirotu organizovan je Sirene kup, takmičenje u ritmičkoj gimnastici, u individualnim i grupnim vežbama. Na kupu koji je organizovao Klub ritmičke gimnastike Sirene iz Pirota, učestvovalo je oko 150 takmičarki iz 6 klubova. Učesnice su došle iz Niša, Svilajnca, Paraćina, Svrljiga i Kruševca, a nastupile su i članice kluba domaćina. Takmičarke nisu krile zadovoljstvo zbog dobre organizacije kupa. Za neke od njih, prvo učešće na takmičenju i prve medalje. Počela sam možda prošlog meseca da treniram i svidjela mi se mnogo na takmičenju. Da li je ovo tvoje prvo takmičenje? Jeste. Koju si medalju osvojila sa svojim drugaricama? Zlatnu. Da li ti to znači za dalje? Nastavit ćeš da treniraš? Da. U Pirotu nisam pravi put i ovdje su stvarno svi ljudi mnogo divni, prijatni. Osjećamo se kao kod svoje kuće. Danas smo tu i sa našim najmlađim devojčicama i njima stvarno znači ovakva takmičenja, pogotovo kada idemo svi zajedno da se družimo i da budemo ceo dan. Kao iskusnija trebalo bih možda primjer da pokažem mlađima kako se nastupa. Koliko godina treniraš? 8 i po, još malo 9. Šta bih poručila onim mlađim devojčicama? Da se što pre odreknu treme, jer jako znači. Prema rečima trenera kluba ritmičke gimnastike Sirene Jelice Rančić-Veljković, ovakve manifestacije su prilika da se takmičarke međusobno upoznaju, da roditelji vide kako izgledaju takmičenja, ali je i dobra promocija grada. Znači, ovo je naš prvi turnir, nadamo se da postane tradicionalni i svake godine da budemo u većem broju. Imali ste priliku da vidite grupne vežbe C programa. Sad se takmičarke koje su iza nas, znači iza mene, znači pripremaju se za individualni program. Nastupat će pre svega B i A, imat ćemo priliku da ugostimo jednu devojčicu koja se takmiči u A programu. A na kraju takmičenja bit će C program. Klub Sirene radi već dosta godina. Ja sam imala tu sreću da sarađujem s njima od početka, jer je njihov trener nekadašnji moj student, studentkinja. A inače, Savez podržava sve nove klubove i trudi se da podršku za ovakve manifestacije, jer ovo znači i za grad, i za decu koje se bave ovim sportom, i za popularizaciju ovog sporta među ženskom populacijom. Prvi Sirene kup otvorio je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ritmička gimnastika jeste najpopularniji sport kod devojčica. One tu uz muziku, igru i gimnastiku vežbaju svoje telo i umi zaista. Mi podržavamo ovakve vidove sportova, podržavali smo, podržavamo i naredne godine ćemo dati podršku i naravno nekako pozicionirati Pirot da ponovo bude domaćin ne samo ovom takmičenju, već i mnogim drugima. To je dobro i za sport, ali je dobro i za razvoj turizma i ostalih stvari u Pirotu. Sirene kup je od ove godine u zvaničnom kalendaru Gimnastičkog saveza Srbije, stručnog odbora za ritmičku gimnastiku.